Bivši glavni specijalni tužilac Milivoje Katnić i bivši visoki policijski funkcioner Zoran Lazović uhapšeni su rano jutros po nalogu specijalnog državnog tužilaštva. Osumnjičeni su za stvaranje kriminalne organizacije i zloupotrebe službenog položaja. Tokom dana pretreseni su objekti njihovog stanovanja širom Crne Gore, kazuje portparol specijalnog državnog tužilaštva Vukas Radonjić. U toku je njihovo saslušanje u specijalnom policijskom odjeljenju. Hapšenje su pozdravili predstavnici vlade kao i predstavnici političkih partija. Akcija specijalnog državnog tužilaštva dokaz je beskompromisne posvećenosti bezbjednosnog sektora izgradnje države slobodnih institucija i vladavine prava, poručuje ministar unutrašnjih poslova Danilo Šaranović.